obilaska Smedereva premijer je bio na konferenciji ekonomista u Skupštini Srbije. Zadata tema su ekonomska predviđanja za narednu godinu, ali i prilika da premijer najavi da prva stvar koja ga čeka jeste odlazak u Rusiju i nabavka aviona. Ako umjesto neodgovornog pogleda u nebo, disciplinovano budemo gledali u žuljevite ruke, dobit ćemo rat za uspešnu ekonomsku 2017. poručuje i želi predsjednik vlade. Vučić predviđa rast koji će biti dvostruko veći od nivoa u Evropskoj uniji. A ako zanemarimo Nemce i Austrijance, ostali nam, objašnjava premijer, nisu konkurentni ni u niskom deficitu. Ono što MMF predviđa za Srbiju, to je rast od 3%. Mi predviđamo da će biti rast od 3,5%. Ja se nadam i nešto većem, ali to ostavite kao moju nadu i očekivanja zbog onoga što očekujem kao dolazak većih stranih investicija u našu zemlju. Vlada Srbije neće da ima deficit. Koliko još zemalja u Evropskoj uniji nema deficit? Ja sad vam kažem, završit ćemo sa svim ovim plaćanjima i Rusima i što dajemo za naše preduzeće koje su loše poslovale i tako dalje, nećemo da imamo kao vlada deficit. MMF jutros obavestio vladu da jedini problem u reviziji aranžmana pravi Srbija gas. Za Bori Resavicu ima rezerve u budžetu sa kojom je Vašington saglasan. Ali Vučić objašnjava da će zbog neispunjenih obaveza i obećanja jedinog problematičnog preduzeća razgovarati sa direktorom Bajatovićem. Premijer se pita kako su se od septembra do novembra naglo uvećali dugovi recimo MSK i Azotare, a sve vezano za Srbija gas. Metlu koju je ranije spominjao najavljuje za period do ili oko nove godine. Još nije kraj godine i mislim da, kao što sam rekao, mi sebe moramo da menjamo i gospodin Bajatović je vrlo sposoban čovjek, ali moramo da sagledamo zajednički rezultat. Biće promjena i u mnogim drugim preduzećima. Biće dosta promjena u širem smislu u vladi do kraja godine. Dakle, razumeli ste me. Ne mislim na ministre, već mislim na sve ono što je pod vladinim kompetencijama, pod vladinim ingerencijama. Pred premijerom put u Moskvu, gde bi trebalo da potpiše ugovor po kojem će se, kako kaže, odbrambena moć Srbije drastično povećati, a sve u cilju mira i bezbednosti regiona. U tom ruskom paketu je 6 helikoptera za vojsku, 3 za policiju, a još 4 bi trebalo da budu donacija. Tu su i avioni. Trebalo bi najmanje 6 MIG-ova 29, dakle interceptora lovaca, da dođe u Srbiju, a druga faza je odmah, to je dakle predeksportni plan, da što pre dođu, mi očekujemo već u martu da budu ovde. Dakle, narednih 14 godina imamo moćnu eskadrilu od 10 MIG-ova 29, što svi ostali zajedno na prostoru bivše Jugoslavije, kao što znate, nemaju. Povodom otvorenog pisma kojemu je uputio zaštitnik građana Saša Janković, Vučić objašnjava da lično nije imao potrebu da reaguje na, kako kaže, uvrede na njegov račun i da su neke njegove stranačke kolege pogrešile što su reagovali. Na pitanje novinara zašto SNS ne pokrene inicijativu za smenu Jankovića, premijer nije direktno odgovorio. Da li me neko lično mrzi ili ne voli, da li može da ostvari neke svoje lične ambicije ili ne može, to ostavljam njima. Ja računam da su oni već svi postali predsjednici države. Imaće možda šansu, nikad se ne zna, možda će imati šansu da pregaze i tu užasnu Vučićevu vladu ukoliko bude parlamentarnih izbora. Tako da sve im je otvoreno, sve izvanredne prilike imaju za sve. Predsjednik vlade moguće glasanje za parlament na proleće objašnjava rečima da ako skupštinske većine bude, neće biti potrebe za prevremenim parlamentarnim izborima. A komentarišući aktualnu situaciju u regionu, uz konstataciju da nije izrekao ni jednu uvredu, Vučić Hrvatima poručuje da je uvek otvoren za razgovor.